Na Tari je otvoren tradicionalni dečji kamp Škola prijateljstva koji već 8 godina organizuje naša Srbija. U školi će do 3. avgusta biti 400 dece iz Srbije i Republike Srpske. Školu prijateljstva na Tari posetili su supruga predsjednika Srbije Tatjana Tadić, ambasador Kipra Homer Mavromatis, vladika Lipljanski Teodosije i donatori. Slobodan Vučićević, vlasnik Grand Cafe, koji je donator od nastanka škole, izrazio zadovoljstvo napretkom organizacije. Divan je ovo osjećaj kada vidite šta se sve uradilo za ovih 8 godina, koliko postoji ova naša organizacija. Mi smo počeli sa 27 dece, sada ova organizacija Naša Srbija brine o 1200 dece. Danas je divan dan, prosto se osjećam sjajno kada vidim šta su sve napravili ovde, kako deca stvaraju, rade, raduju se životu. Deca su na Tari obeležila Dan Kipra, a gostom je bio ambasador te zemlje Homer Mavromatis. Kipar je proglašen zemljom prijateljem kampa, a sutra će se mališanima iz Srbije i Republike Srpske na Tari pridružiti i deca sa ostrva. Mi također imamo decu koja su propatila zbog rata, koja su ostala siročad, tako da nam je posebno zadovoljstvo da pomognemo onima koji su prošli kroz isto. Veoma je važna priprema dece za budućnost u miru i prijateljstvu, kao i razmena iskustava, a od sutra će dolaskom dece sa Kipra i to biti moguće. Jedan od pokrovitelja akcije organizacije Naša Srbija je i supruga predsjednika Tatjana Tadić. Meni je drago da dolazim svake godine ovdje i uživam i gledam kako ovaj kamp napreduje i gledam njih kako su zadovoljni, jel tako? Da. Uživaju ovdje i jako me raduje svaki put kad dođem da ih vidim i evo dobila sam divno cveće i licitarsko srce i baš se prijetno osjećam stvarno. Mislim da oni uživaju ovdje. U kampu na Tari do 3. avgusta boravit će 400 dece iz Srbije i Republike Srpske.